Osmi je dan blokade zgrada srpskih institucija na severu Kosova i Metohije. Policija iz zgrade Kancelarije za Kosovo i Metohiju, PIO fonda i drugih službi iznosi materijale i dokumentaciju. U Bošnjačkoj mahali umesto zastave Srbije postavljena je žuto-plava prištinskih institucija. Policija je saslušala čelnike srpskih institucija. Specijalni zastavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak došao je u Prištinu gde se sastao sa Besnikom Bislimijem, glavnim pregovaračem u dijalogu Beograda i Prištine. Iako je sastanak Lajčaka i Bislimija trajao gotovo dva sata, značajnijeg pomaka u razrešavanju krize na severu Kosova nije bilo. U izjavi za medije, izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine samo je potvrdio da je dogovoren novi sastanak u Briselu. Na sastanku je bilo reči o otvaranju mosta na Ibru u Kosovskoj Mitrovici, jer bi most trebalo da bude otvoren za saobraćaj, ali samo u saradnji sa međunarodnim partnerima Prištine. Dogovoren je i naredni sastanak glavnih pregovarača u Briselu, ali nije preciziran datum, jer on mora biti iskoordinisan sa drugima. Ranije danas portparol Evropske komisije Peter Stano saopštio je da Lajčak trenutno ne planira poset u Beogradu. A zbog uzurpiranja srpskih institucija, Udruženje građana Kosovsko-Mitrovačkog okruga najavilo je da će od 18 časova početi višednevna blokada administrativnih prelaza. Kako su najavili, biće blokirani Brnjak, Jarinje, Merdare i Kula, dok će administrativni prelaz Končulj ostati otvoren.